Što učiniti kad se ostane bez inspiracije, ideja, tema? Mislim, nije lako sjesti pisati, ja. Mislim da ideja zapravo dolazi iz iskustva. Baš sam čitao jednu knjigu Kako se zove, se sjećaš? od Josepha Sugarmana, on je kao neki američki copywriter poznati. Nešto, Edwick Copywriting Handbook, tako nešto se zove. Pa on navodi kao da je jedna od glavnih stvari za copywritera da su iskustva. Ova ili ona, znači, da li je to nekakvo putovanje, da li je to nekakav novi miris, nekakva hrana, da li je to razgovor s nekakvim ljudima, da li je to nekakav film, serija, bilo što, znači, generalno sam sebe izlagati nekakvim podražajima koji će zapravo stvoriti nekakvu ideju nama. Ukoliko vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na moj YouTube kanal kako bi dobivali informacije o svim budućim epizodama koje ću objavljivati.